Pa prvi rezultati su odlični. Mi već imamo potpisane ugovore o malim franšiznim radionicama u Bačkom Monoštoru sa dve naše saradnice. Međutim, ono što je bitno, da će one svojim koleginicama, prijateljicama iz drugih seoskih područja pomoći da i se uključe i da one postanu socijalne preduzetništve. Konkretno u Bačkom Monoštoru imamo jednu situaciju gdje jedna ženica koja nema apsolutno nikakve uslove za podizanje radionice ima fenomenalnu ideju da napravi jedan klub za stare i to joj pomažu koleginice koje su u sklopu naše franšize. Nastojat ćemo da ovaj projekat provedemo sada u saradnji sa gradom Somborom, da bi oni dobili podršku i da bi taj klub za stare i nastao i radio i da se održi život u Bačkom Monoštoru.